Assalamu alaikum. Današnja tema nosi naziv Opis sudnjega dana. Draga moja braćo, sudnji dan je dan o kojem svi mi malo razmišljamo. Dan koji je kroz Kur'an i hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam prikazan na veoma težak način opisan. A slušanje i razmišljanje o njemu dakako povećavaju čovjeku iman. Kaže uzvišeni Allah dželle še'nu: فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمَ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. Kako ćete, ako ostanete nevjernici, sačuvati se dana koji će djecu sjedom učiniti? Allahu akbar. Djeca koja neće polagati račun kod uzvišenog Allaha će osjediti kada ugledaju svoje roditelje kako polažu račune i druge ljude kroz koje teškoće prolaze dok polažu račun kod uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Kaže uzvišeni Allah u suri Hadž u prvom ajetu: Ja ejuhen nasu taku rabbakum inne zelzelete sa'ati še'un azim. O ljudi, bojte se gospodara. Zaista će velik potres kada smak svijeta nastupi. Veliki događaj biti. O kakvom događaju se ovdje govori? Kaže uzvišeni, tog dana će majka zaboraviti na svoje dojenče. Subhanallah. Majka, zamislite ljubav jedne majke prema svom djetetu, tek rođenom, kako se ne odvaja od njega, a taj dan će ga zaboraviti. Sve trudnice će pobaciti, kako kaže uzvišeni. وَتَرَنْ نَاسَ سُكَرَا. I vidit ćete ljude da su pijani. وَمَا هُمْ بِسُكَرَا. Ali oni nisu pijani. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. Nego je Allahova kazna teška. Prenosi se u dva sahiha, Buharija i Muslima, od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: reći će Allah na danu proživljenja: o Ademe, pa će Adem reći: odazivam ti se na služenje, svako dobro je u tvojoj ruci. Pa će reći Allah dželle še'nu, dobro poslušajmo ovo, reće: izvedi džehennemsku skupinu. Pa će reći Adem alaihi salatu wa sallam: a šta je to džehennemska skupina, gospodaru? Pa će reći uzvišeni Allah: od 1999 u džehennem, a samo jedna osoba u džennem. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam u nastavku hadisa citirao: tada će mladi osjediti, a trudnice će pobaciti i vidjet ćete ljude da su pijani, a oni nisu pijani, nego je Allahova kazna teška. Pa će se reći: وَكُلَّ إِنْسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِ. I svakom čovjeku ćemo ono što je radio o vrat prikačiti. وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا. A na sudnjem danu ćemo mu knjigu otvorenu dati. Knjigu dijela otvorenu, braćo, sa svime što je činio pred cijelim čovječanstvom. Pa će se reći: iqra kitabek. Čitaj knjigu svoju. Čitaj knjigu svoju. Kefa bi nefsike lijevma alejke hasiba. Dovoljno je danas što ćeš račun polagati. Subhanallah, zamislimo pred cijelim čovječanstvom svaki naš uzdav, tren kojeg smo proživjeli, bit će prikazan. Pa molim Allaha da nam sakrije naše sramote. Kada se približi taj dan, draga moja braćo, poslanici će misliti samo na sebe. Tog dana će tri skupine ljudi biti koji će biti sačuvani od džehennemske vatre, a uzvišeno molim da mi budemo jednoj od ovih skupina. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: oči trojice neće vidjeti džehennemsku kaznu. Oko koje je bdjelo na Allahovom putu. Oko koje je plakalo iz straha uzvišenom Allahu dželle še'nu. I oko koje je čuvalo
pogled od onoga što je zabranjeno. U hadisu Ebu Hurere radijallahu anhu se kaže da će melek smrti kazati Allahu, o Allahu, onog što je na nebesima i onog što je na dunjaluku. Oni su došli do kraja osim onih koje ti ostaviš u životu. Pa će Allah reći, ko ostaje? A melek će odgovoriti, o Allahu, Džibril će ostati, Israfil će ostati, Mikail će ostati i meleki koji drže tvoje prestolje. Tada će Allah reći, neka smrt snađe Mikaila, neka smrt snađe Israfila i neka smrt snađe meleke koji drže tvoje prestolje. I tada će melek odgovoriti, o Allahu, ja ostajem i ti ostaješ. Pa će Allah reći, stvorio sam te sa svrhom, svoju svrhu si ispunio i ti ćeš umrijeti. I on, melek smrti, će umrijeti. I tada će Allah svemogući zgužvati nebesa svojim rukama, zgužvat će svjetove svojim rukama i Allah će povisiti tada svoj glas i reći će, limenil mulkul jevum, lillah vahidil qahar. Kome danas pripada vlast? Allahu jedinom, onom kome se svi počinjavaju. Ne smijemo sebi nikako dozvoliti da dunjalukom zamijenimo ahiret. Da nam dunjaluk bude preći, jer sve što je na njemu ne možete iskupiti od Allahove kazne. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, na sudnjem danu sunce će se približiti ljudima na udaljenost od milje ili dvije, pa će ih pržiti i ljudi će biti u znoju, shodno svojim grijesima, djelima. Nekima ljudima će znoj dosezati do njihovih članaka, nekima do koljena, a neki će poput uzda zauzdati. Pa Miktad ovdje se nadovezuje i kaže, vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako pokazuje rukom na usta. Nekom će, znači, doći do grla njegov znoj. I ajet s kojim ćemo završiti ovu hutbu u nama dobro poznatoj suri Jasin, gdje Allah kaže, el jeume nahtimu ala efwahihim. Tog dana ćemo zapečatiti njihova usta. Nećemo se moći izvlačiti na naš govor. وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ i pričat će njihove ruke. وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ i svjedočit će njihove noge o onome šta su radili. Nećemo moći pričati osim onom kome Allah subhanahu wa ta'ala dopusti. To je dan najvećeg straha, pa molim Allaha da nam pomogne taj dan. Kada ćemo biti prepušteni sami sebi, kada neće biti nikakvih štela, molim Allaha da nas učini od njegovih iskrenih robova, uputi našu djecu i da nas sačuva od iskušenja koja ne možemo podnijeti. Neka je njemu sva hvala i na početku i na kraju i neka je salavat na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.